ovo je četvrta edicija Energe, a mi smo prvi put na ovoj ediciji. Mi smo ostvarili poslovne kontakte znatno ranije, naravno. Sada nam je bila čast da sačekamo, da dočekamo ove naše sadašnje partnere i potencijalne partnere koji su želi da porazgovaraju sa nama i o uopšte o poslovima i o tehničkim, tehnološkim detaljima u odnosu mašina koje mi proizvodimo. Mislim da je vrlo važno da bude ne samo za ovaj region, Tuzlanski region, ali uopšte šire za Bosnu i Hercegovinu je generalno važno da tog tipa sajam, znači koji je konkretan, znači rudarstvo, energetika, da bude. Mislim da će pri 40. ediciji biti još mnogo više izlagača, ka temu težimo svi. U svakom slučaju, to je to da je to mesto gde se susreću ljudi iz branše i iz rudnika, uopšte iz energetskog sistema, proizvođači raznoraznih mašina, opreme, tehnike razne, i to je vrlo važno. Reći ću uopšteno, Bosna i Hercegovina ima vrlo velike kapacitete što se tiče energetike, uopšte rudarstva, i to ne ja prvi kažem, sigurno puno ljudi, eksperata to tvrdi, naučnik, je li tako? I sad je pitanje samo da bude dobre volje sa jedne strane, nešto kapitala sa druge strane, ili domaćeg ili inostrane, naravno je potrebno taj kapital da se uloži, da se razviju ti potencijalni kapaciteti, i Bosna i Hercegovina zaista može iskoristiti tu svoju šansu i izvoziti puno energije, pre svega, je li tako?